Projektom Niko ne smije biti zaboravljen u Fondaciji Istina, Pravda, Pomirenje žele svim civilnim žrtvama proteklog rata grada Tuzle odati počast. Za sada su, pored kapije koja ima svoje obilježje, identifikovane 23 lokacije u Tuzli na kojima su civili od ispaljenih agresorskih granata izgubili život i gdje će biti postavljene memorijalne pločice. Mi smatramo da kultura sjećanja podrazumijeva upravo to. Nijedna žrtva ne smije biti zaboravljena. Izrada memorijskih pločica na kojima će se nalaziti čista faktografija, datum, koja vojska ispaljuje granatu i koga ubija, će biti dovoljno da sve generacije koje će doći vide da je negdje na nekoj autobuskoj stanici čekajući autobus za posao stradao neki penzioner, neki učenik ili neka trunca. Za sada je, pored stradalih na Tuzlanskoj kapi, identifikovano još 108 civilnih žrtava rata grada Tuzla. Za nas je ovo prilika da pozovemo sve građane Tuzle koji imaju civilne žrtve, neko od njihovih najbližih je stradao, da se jave fondaciji, a bit će i na našoj web stranici, i provjere da li se u spisku kojeg smo mi već sada ustrojili od 108 imena nalazi ime njihovog najmilijeg. Iz Fondacije Istina, Pravda, Pomirenje su uputili apel svima koji u porodici imaju civilnu žrtvu rata, a ne nalazi se na pomenutom spisku, da dođu u prostorije fondacije i dostave podatke poginule osobe kako bi bili uvršteni na spisak civilnih žrtava rata grada Tuzla.